Nakon što je završeno bušenje novih bunara na Peštanu, započeto je njihovo opremanje i priključenje na dalekovode. Lazarevačko komunalno preduzeće završilo je pripremne radove koji su bili neophodni kako bi počeo proces puštanja i spajanja cevi. Ovaj posao bi trebalo da bude završen u narednih 10 dana, izjavio je direktor komunalnog preduzeća Aleksandar Rakić. Bušenje tri bunara na Peštanu je završeno, sad ide opremanje, ide njihovo povezivanje sa magistralnim cevovodom i ide kačenje na dalekovode. Tako da mi smo bili u obavezi, naravno, pošto kažem vam da smo dobili taj posao, odnosno dobili smo ingerencije da mi budemo nosioci posla ucevljenja i spajanja sa elektromrežom. Tako da u obavezi smo bili da raspišemo tendere za nabavku i ugradnju potrebnog materijala. Tender za nabavku vodovodnog materijala je završen, mi smo, da kažemo, zemljane radove završili, pripremete i juče smo počeli sa spajanjem i spuštanjem cevi za taj cevovod, ukupno je 1300 metara, mi smo juče spustili nekde oko 150 metara, tako da tom dinamikom uz odgovarajuće vremenske uslove koji nam sad baš su povoljni, da kažemo danas je jako povoljno vrijeme za to, mi ćemo to u nekih narednih 10 do 15 dana završiti. Kažem vam, išli smo na izbor cevi koje se ne vare, upravo zbog toga da bismo izbjegli mogućnost da nam vremenske prilike ne odgovaraju, jer da biste varili cevi standardnom tom metodom potrebno je da temperature bude iznad 8 stepeni. Znači to jutros ne bi mogli da radimo. Ovako možemo, nastavljamo radove. Uskoro se očekuje i uvođenje bunara u elektrosistem. Firma koja je dobila ovaj posao bi trebalo da u narednih 5 dana dostavi potrebne dokaze, nakon čega bi počelo uvođenje u elektrosistem. Što se tiče uvođenja elektrosistem, juče je završen tender, odnosno prekjuče je završen tender. Mi sad imamo firma koja je bila najpovoljnija na tenderu je obavezi do narednih 5 dana nam dostavi potrebne dokaze. Čim to bude završeno, mi s njima potpisujemo ugovor. Ukoliko oni ne budu dostavili potrebne dokaze, naravno morat će biti eliminisani, onda ide sljedeći koji je bio i tako, to su neke procedure kada su javne nabavke u pitanju. Mi se nadamo da neće biti nikakvih problema, da ćemo moći da potpišemo ugovor i oni su u obavezi, tako je bilo u tenderskoj dokumentaciji, da u narednih, od momenta potpisivanja ugovora, imaju rok 23 dana da završe svoje poslove. Mi smo dogovorili, evo upravo malo pre bio projektant kod mene, mi smo se dogovorili da kogod to bude, koji god izvođač bude izvodio radove, da uvođenje bunara u sistem bude sukcesivno, znači čim jedan bunar opremimo i što se tiče vodovodnim ovim cevima i što se tiče snabdemo ga strujom da ih puštamo, znači nećemo svati odjednom, nego ćemo sukcesivno, kako koji bude gotov, tako ćemo ga uvoziti u naš sistem vodosnabdevanja. Trenutna situacija kada je vodosnabdevanje u pitanju je dobra, pa nema ni noćnih restrikcija. U prethodnom periodu urađeno je nekoliko intervencija, pa je to i dovelo do stabilnijeg vodosnabdevanja, kaže Rakić. Pa jeste, mi ćemo sad te noćne restrikcije stvarno svesti na minimum. Trenutno kako je situacija, smo uspjeli da nekim, što kaže, remontima i to pojačamo dotoke iz Nepričave. Evo, na primjer, da današnji dan, mi svaki dan pratimo to svako jutro i na kolegijumu se me kolege informišu. Kada povučemo paralelu sa istim danom prošle godine, nama je dotok iz Nepričave veći za 6 litara i sa Peštana je manje za nekih 6-7, tako da smo na istom nivou kao prošle godine. Do prije par dana mi smo imali neki deficit od između 10 i 15 litara sekundnih, ali uspjeli smo malo da izvršimo neke remonte, uspjeli smo da, pošto je bio snijeg veliki, velika stupnja, pa nismo ni mogli baš da utvrdimo gdje imamo neke pucanje, uradili smo tih par intervencija za koje smo smatrali koje su bile malo zbiljnije, tako da smo smanjili potrošnju, odnosno te gubitke smo smanjili, imali smo, kažem, onda pričali smo o jednom problemu na jednom hidrantu gdje smo imali nelegalno korištenje vode sa tog hidranta, koje nije bilo ni malo malo, kažem, malo je se stabilizovala, su se dotoci iz Nepričavi i sa Peštana, eto i to je razlog zašto smo uspjeli da stabilizuje malo vodosnabdevanje. Zaista smo se bili svi angažovali na tome. Može da se desi sad, na primjer, da jedan dan u nedjelji imamo malo restrikciju, čisto da bi nam se dopunili rezervari, da bi ona narednih 6-7 dana bili stabilni, ali kažem, idem u tom pravcu, ono što smo obećali da ćemo dati, angažovati sve resurse da popravimo vodosnabdevanje. Realno, to je ono što i najviše mučila Zarevčan već desetina godina unazad. Eto, mi smo zacitali neke svoje planove,
o stabilizaciji preduzeća, o stabilizaciji vodosnadbevanja, tako da idemo lagano u tom pravcu. Prema Rakićevim rečima očekuje se da u narednih mjesec dana svi poslovi budu privedeni kraju kako bi nova tri bunara bila uvedena u sistem vodosnabdevanja, što će dodatno stabilizovati snabdevanje vodom.